Takmičari bokserskog kluba Vitez posle letnje pauze u boksu ponovo će u ringu, Nišu i Vrbasu. Dan boksa održava se u Nišu na mostu kraj Tvrđave u utorak 14. avgusta 2018. godine sa početkom od 17 sati u organizaciji Bokserskog saveza Srbije, gradske opštine Medijana i Nišavskog upravnog okruga, a u saradnji sa bokserskim klubom Vitez, bokserskim klubom Najsus iz Niša. Pre početka borbi u ringu održat će se javni trening Olimpijske škole boksa, gde će učesnici iz cele Srbije imati kratak trening sa prikazom tehnike boksa. Oni najspremniji će potom u ring kroz 9 borbi demonstrirati ovu plemenitu veštinu. Od 10 prijavljenih takmičara bokserskog kluba Vitez, samo će trojica imati protivnike, Ognjen Mitrović, Lazar Arsić i Lazar Stojanović. Na drugom kupu nacija za juniore, koji je međunarodni bokserski turnir i održava se u Vrbasu od 16. do 19. avgusta, u konkurenciji 28 država, bit će i 3 predstavnice bokserskog kluba Vitez iz Niša, Mila Kuhta, Neda Brkić i Natalija Savić.